Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su Vesti Marša sa pregledom tema koje su obeležile dan za nama. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a ovo su ukratko najvažnije informacije za 29. mart. Uhapšen otmičar aviona na Kipru, talačka kriza okončena. Nećemo tolerisati pretnje iz Beograda, poručio Bakir Izetbegović u reagovanju na izjave premijera Vučića. Presuda Šešelju neće dovesti do političke nestabilnosti. Slučaj incidenta na pijaci u rukama tužilaštva, poručio ministar Nebojša Stefanović. Bivša predstavnica za štampu Haškog tužilaštva Florence Artman, puštena na slobodu, potvrdio njen branilac Genel Metro. Nakon komemoracije, poznati pozorišni, filmski i televizijski glumac Marinko Mačgalj sahranjen danas na Novom Bežanijskom groblju u Beogradu. VD direktora policije Vladimir Rebić posjetio Valjevo. Ovo su vesti marša. Šestosatna talačka kriza koja je počela jutros kada je otet avion Egiptera dok je leteo na relaciji Aleksandrija-Kairo i prizemljen u Larnaki na Kipru, okončana je bez žrtava nakon što se otmičar predao policiji, a taoci oslobođeni. Motivi otmice su za sada nejasni, ali sudeći po navodima medija i izjavama zvaničnika, nema veze sa terorizmom, već sa ličnim razlozima. Nakon šestočasovne drame, otmičar aviona kompanije Egyptair sa oko 60 putnika i članova posade se predao i izašao iz aviona sa podignutim rukama. AFP piše da je iz aviona izašlo i sedmoro preostalih putnika. Ministarstvo spoljnih poslova Egipta je saopštilo da se otmičar zove Selef Edin Mustafa, a predsjednik Kipra da otmica nema veze sa terorizmom, već da iza svega stoje lični motivi. Avion kompanije Egyptair sa 62 putnika i člana posade na letu iz Aleksandrije za Kairo otet je jutros oko 8 časova i posada je primorana da avion prizemlji. Sleteo je u Larnaku na Kipru, a ubrzo su potom kiparski zvaničnici naveli da je pilotu pretio putnik sa eksplozivom oko pojasa. Nakon višesatnih pregovora sa otmičarem, u avionu je ostalo 7 osoba, od kojih 3 putnika i 4 člana posade, dok su svi ostali putnici oslobođeni, rekao je egipatski ministar civilnog vazduhoplovstva Šerif Fathi. U letilici su ostali kapetan, kopilot stjuardesa i član obezbeđenja, kao i 3 putnika, precizirao je on, ne navodeći koje su nacionalnosti ti putnici, prenose agencije. Fathi je rekao da ne zna da li otmičar zaista ima eksploziv, kako tvrdi, ili da se vlasti ponašaju kao da ga zaista ima. Također je rekao da otmičar nije izneo nikakve konkretne zahteve. Kompanija Egyptair saopštila je ranije da je nakon pregovora sa otmičarem oslobođen 51 putnik, ali je otmičar kao taoce zadržao 4 stranca i članove posade. Kiparski predsjednik Nikos Anastasiades rekao je da otmica aviona ne liči na čin terorizma, već da iza toga stoje lični motivi. On je na konferenciji za štampu saopštio da je motiv otmice aviona povezan sa bivšom ženom. Komentari srpskog premijera Aleksandra Vučića su ishitreni i verovatno u funkciji predizbornih odmeravanja snaga u Srbiji, kaže Bakir Izetbegović. Vučić je, podsjetimo, komentarišući najavu predsjedavajućeg predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića da Bosna i Hercegovina razmatra novu tužbu za genocid protiv Srbije, rekao da Izetbegović traži izgovor za pokretanje nove spirale nasilja. U predizbornim kampanjama se olako izgovaraju jake reči, ali kada je Bosna i Hercegovina u pitanju, reč nasilje ne treba izgovarati u Beogradu. BiH niti je u prošlosti pokretala nasilje i vršila agresiju, niti to u budućnosti namerava da čini. Međutim, istina i pravda su nešto od čega niti možemo, niti smemo odustati i koristit ćemo sve pravne mehanizme koji su nam na raspolaganju da do njih na kraju i dođemo. Nakon nasilja koje smo pretrpeli, proglašavati naše legitimno i legalno posezanje za međunarodnim pravom s provođenjem osvete nad Srbima je zamena teza koja neće proći, rekao Izetbegović za sarajevske novine Faktor. Izetbegović je rekao i da će BiH uvek biti partner za mir svima u regionu, pa i legalnim vlastima Republike Srbije, ali partneri za nepravdu, partneri za gaženje dostojanstva naših palih i naših preživelih, partneri za zaborav i autocenzuru nećemo biti nikada i nikome, poručio je Izetbegović. On je dodao da Bosna i Hercegovina sa Srbijom želi graditi odnose na ravnopravnosti i međusobnom uvažavanju.
Haški tribunal izreći će presudu Vojislavu Šešelju 31. marta. Na suđenju lideru Srpske radikalne stranke 2012. godine tužioci su tvrdili da su dokazali krivicu po svih 9 tačaka optužnice za zločine nad Hrvatima i muslimanima u Hrvatskoj, Vojvodini i Bosni i Hercegovini. Tužioci su zatražili da vođa radikala bude osuđen na 28 godina zatvora, a Šešelj je zahtevao da bude oslobođen. Ostala zlodela iz optužnice u Zvorniku, Vukovaru, Mostaru, Nevesinju, Bosanskom, Šamcu, Brčkom i širem području Sarajeva, prema rečima tužioca, Šešelj je podstakao, pomogao i podržao time što je dobrovoljce Srpske radikalne stranke kao fizičke počinioce regrutovao, indoktrinirao mržnjom prema nesrbima, organizovao i poslao na ratišta. Prema optužnici Šešeljeve reči i dela podstakli su progon desetina hiljada nesrba i ubistvo 905 osoba, a među žrtvama bilo je i jedno novorođenče. Optužnica u tri tačke Šešelja tereti za zločine protiv čovečnosti, progon nesrba na političkoj, rasnoj i verskoj osnovi, deportaciju i prisilno premeštanje. U 6 tačaka vođa radikala je optužen za kršenje zakona i običaja rata, ubistva, mučenje, okrutno postupanje, bezobzirno razaranje sela i pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom, uništavanje verskih objekata i pljačkanje javne i privatne imovine. Zastupnici optužbe su Šešelja nazvali harizmatskom medijskom zvezdom koja je zagovarala nasilno stvaranje Velike Srbije koristići se rečima kao oružjem. Prvostepenu presudu tribunal će Šešelju izreći u četvrtak 31. marta. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović potvrdio je da je nekadašnji portparol protiv terorističke jedinice Radomir Počuča priveden. Inače, Stefanović je izjavio da danas da je slučaj incidenta kod Đerem pijace sada u rukama tužilaštva, koje će kvalifikovati da li postoji krivično ili prekršajno delo i kod koga. Stefanović je novinarima u Beogradu rekao da je policija svoj deo posla obavila i da je brzom reakcijom za svega 3 sata pokazala da je država ozbiljna i odgovorna i da neće tolerisati nikakve pretnje. Dakle, ni u jednom trenutku niko nije rekao da incidenta nije bilo. Nemojte da to izmišljate. Rekli smo da incidenta je bilo. Za 8 minuta je stigla policija nakon poziva. Za 3 sata su uhapšeni, što sam rekao u odgovoru na prethodno pitanje. Za 3 sata smo, ni jednom trenutku nismo rekli da ovi ljudi nisu vređali, dobacivali, kršili javni red i mir. Sve su to radili. Ono što su samo trebali da ljudi iz politike koji su bili na tom mestu urade, da pozovu policiju. Znate, kad se nešto desi od nasilja na ulici, bilo da je verbalno, bilo kako, pozovete policiju, ne uzimate rešavanje nasilja u svoje ruke. Jer i to nije dobro. To nije dobra poruka. Policija je snimak incidenta na Zvezdari u kojem su učestvovali funkcioneri Demokratske stranke dobila od jednih dnevnih novina koje su se policiji obratile da pomognu istrazi, izjavio je Stefanović. Taj isti snimak, kako je dodao, kasnije je objavila i Demokratska stranka. Stefanović je potvrdio da je direktorki Centra za evroatlantske studije Jeleni Milić upućena jedinica za obezbeđenje, poručujući da će se truditi da svi građani budu zaštićeni, a da oni koji prete odgovaraju. Stefanović je potvrdio da je nekadašnji potparol protiv terorističke jedinice Radomir Počuča priveden. On je priveden u tužilaštvo i dalje je njegov slučaj u njihovim rukama, rekao je Stefanović. Kako su juče preneli beogradski mediji, Počuči će se suditi, osim zbog pretnji ženama u crnom, iako se dokaže da je prekršio zakon o dobrovoljcima. Stefanović je rekao da presuda lideru radikala Vojislavu Šešelju, kakva god da bude, neće uticati na rad vlade i dodao da garantuje da nadležni neće dozvoliti bilo kakvu vrstu političke nestabilnosti. On je istakao da Haški sud nije imao izuzetno časnu ulogu, kao i da je očigledno da svojim ponašanjem nije doprineo pomirenju u regionu. Mi se kao država nećemo izjašnjavati o bilo kojoj presudi tog suda, rekao je Stefanović. Kompanije iz Srbije zainteresovane su za saradnju sa beloruskim kompanijama i proširenje poslovanja na tom tržištu, a predstavnici vlada dveju zemalja učinit će sve da u tome pomognu, rečeno je danas na otvaranju poslovnog saveta privrednih komora Srbije i Belorusije. Ministar privrede Srbije Željko Sertić rekao je da su privrednici Srbije zainteresovani za proširenje poslovnih aktivnosti na tržištu Belorusije i rekao da tome u prilog ide i to što imamo protokol o slobodnoj trgovini sa tom zemljom. U tom smislu očekujem proširenje saradnje, rekao je ministar i dodao da je u poseti Belorusiji do sada najveća delegacija iz Srbije koju čini više od 100 privrednika.
On je kazao da je u prošloj godini nivo robne razmene sa Belorusijom iznosio oko 100 miliona dolara, što je, dodao je, daleko ispod potencijala. Sertić je kazao da će na sastancima sa predstavnicima resornih ministarstava vlade Belorusije razgovarati o predlozima i načinima za unapređenje privredne saradnje. Imamo kompanije iz Belorusije koje su zainteresovane za kupovinu preduzeća u Srbiji i ti procesi su već u toku. A također imamo i beloruske kompanije koje prodaju robu u Srbiji, rekao je. Kako je kazao, postoji i zajednička saradnja u oblasti proizvodnje gasnih autobusa, a također Srbija izvozi i dosta poljoprivrednih proizvoda u Belorusiju. On je ukazao i da se potencijal Srbije krije i u IT sektoru, te da i u toj oblasti ima prostora za zajedničko delovanje. Mi ćemo učiniti sve sa naše strane da pomognemo te aktivnosti. Naše privrede treba da sarađuju, a mi smo tu da pomognemo, istakao je Sertić. Bivša predstavnica za štampu Haškog tužilaštva Florence Artman puštena je na slobodu, potvrdio je za RTS njen branilac General Metro. Haški tribunal objavio je da je u odluci o privremenom oslobađanju Artmanove u obzir uzeto njeno primjereno vladanje u pritvorskoj jedinici UN-a i to što je odslužila 2/3 kazne. Carla Del Ponte potpisala je peticiju za oslobađanje bivše portparolke suda. Metro je precizirao da je oko 15 sati dobio odluku predsjednika mehanizma za međunarodne krivične tribunale Teodora Merona, kojom se odobrava zahtev odbrane da Artmanova bude puštena na slobodu posle 2/3 odležene kazne. Bivšu portparolku Haškog tribunala uhapsili su 24. marta pripadnici službe bezbednosti Ujedinjenih nacija i holandske policije, isproveli je u zgradu tribunala, a potom prebacili u zatvor u kvartu Scheveningen. Nekadašnja glavna tužiteljka Haškog tribunala Carla Del Ponte potpisala je peticiju za oslobađanje bivše portparolke suda Florence Artman, koja se 4. dan nalazi u pritvorskoj jedinici suda nakon hapšenja 24. marta. Ona pod hitno mora biti puštena, napisala je Del Ponteova u komentaru na peticiji. Del Ponteova je ranije izjavila da je hapšenje Artmanove sramota i da očekuje da će ona biti oslobođena. Advokat Olivier Martins tvrdi da je njegov klijent Faisal Šefu, kojeg je belgijska policija uhapsila pod optužbom za terorizam i potom oslobodila, imao je verodostojni alibi i da Šefu definitivno nije čovjek sa šeširom kojeg su bezbednosne kamere snimile pre eksplozije na briselskom aerodromu, prenosi Reuters. Otvaranje briselskog aerodroma u najboljem slučaju dogodit će se sutra. Izvršni direktor briselskog aerodroma Arno Feist kaže da bi ovaj aerodrom u najboljem slučaju sutra mogao da bude otvoren za veoma ograničeno pružanje usluga, ali da će biti potrebni meseci da se vrati u normalno stanje nakon što su dvojica bombaša samoubica uništila odlazni terminal, prenosi AFP. Ova agencija navodi da aerodromske vlasti danas sprovode seriju testiranja kako bi utvrdili da li su privremene strukture postavljene za check-in putnika dovoljno dobre da bi krenuo određeni broj letova. Proverava se i da li su popravke i nove mere obezbeđenja adekvatne nakon smrtonosnih napada 22. marta. U bombaškim napadima prošlog utorka u Briselu na aerodromu u Zaventemu i metro stanici Malbec bilo je 35 žrtava uz troje poginulih terorista. Između 200.000 i 800.000 izbjeglica moglo bi da se opredeli za Mediteran kako bi došlo do Evrope nakon zatvaranja Balkanske rute, piše Bečki standard. Nakon zatvaranja Balkanske rute, izbjeglice iz Sirije i Afganistana mogle bi da pređu na rute preko severozapadne Afrike, gde već sada čeka stotine hiljada migranata na prelazak preko mora, ocenjuje Bečki dnevnik standard. Izbjeglice i migranti sukobili su se danas sa grčkom policijom, koja pokušava da iskloni sa železničkih šina u Idomeniju, prenosi Ana. Grčka agencija navodi da su sukobi izbili u ranim popodnevnim satima kada je policija krenula da okonča blokadu pruge koja vode ka makedonskoj granici. List ukazuje da procene o broju izbjeglica koje bi tim putem krenule ka Evropi variraju od 200.000 do 800.000, ali da do preusmeravanja talasa izbjeglica sa Balkanske rute ka centralnom Mediteranu još nije došlo. Međutim, dolasci izbjeglica u Italiju već nedeljama ponovo rastu, iako su još na niskom nivou. Većina migranata koje pristižu su iz subsaharske Afrike, a Sirijci, Iračani i Afganistanci nisu čak ni među prvih 10.
10 zemalja porekla, ukazao je portparol UNHCR-a zadužen za Evropu Flavio Di Giacomo. Rekao je da se, kada se jedna ruta zatvori, automatski otvara druga, koja je po pravilu opasnija. To, kako konstatuje list, važi i za rutu preko Mediterana, koja je značajna, duža i opasnija. Također se razmišlja i o drugim alternativama, preko Bugarske ili Albanije, ali za razliku od tih ruta, ruta preko Severne Afrike je već korišćena ranije i postoji mreža krijumčara. Di Giacomo očekuje da će u narednom periodu ponovo veći broj koristiti rutu od Severne Afrike preko Mediterana do Italije. Izbjeglice bi mogle pokušati da se ka Evropi upute iz Egipta, gdje su sigurniji nego u Libiji, ili će pokušati da dođu većim brodovima iz Turske ka Italiji, objasnio je on. Očekuje se i da će krijumčari već idućeg mjeseca ponovo znatno profitirati od talasa izbjeglica. Severna Koreja ispalila je utorak u Japansko more raketu kratkog dometa, saopštila južnokorejska novinska agencija Yonhap. Generalštab Južne Koreje tvrdi da je projektil ispaljen iz oblasti u blizini Severne Koreje u lučkom gradu Wonsan i da je leteo oko 200 km prema severozapadnom kopnu. Projektil je ispaljen oko 5:40 sati po lokalnom vremenu. Severna Koreja je pre samo nedelju dana lansirala nekoliko raketa kratkog dometa u pravcu Japanskog mora. Agencija Yonhap je tada naglasila da južnokorejska vojska održava punu borbenu gotovost zbog eskalacije tenzija na Korejskom poluostrvu zbog sve učestalijih vojnih vežbi Pjongjanga. Ovo lansiranje projektila deluje kao reakcija na aktuelne vojne vežbe Vašingtona i Seula, prenosi AP. Visoki zvaničnik generalštaba Južne Koreje kaže da je nejasno da li je projektil pao u unutrašnjost ili preleteo cilj i sleteo u more, kao i da je još uvek nepoznato da li je projektil balistička raketa ili artiljerijska granata. Severna Koreja obično testira svoje rakete i artiljeriju ciljanjem u more. Poznati pozorišni, filmski i televizijski glumac Marinko Mađgalj sahranjen je danas na Novom Bežanijskom groblju u Beogradu. Posljednju počast na Bežanijskom groblju Mađgalju su odale brojne kolege, porodica i prijatelji. Komemoracija povodom njegove smrti održana je ranije danas na velikoj sceni Mira Trajlović u ateljeju 212 uz prisustvo velikog broja glumaca. Mađgalj je preminuo 26. marta u Beogradu u 38. godini života nakon duge i teške bolesti. Poznati glumac rođen je u Beogradu, a odrastao u Kotoru. Bio je od 2012. godine stalni član Beogradskog ateljeja 212. Popularnost je stekao u serijama Crni gruja i Ranjeni orao i brojnim drugim televizijskim serijama i pozorišnim predstavama. I budite uz Vesti Marša jer u nastavku sledi. Drugi kolubarski sajam vina bit će održan u četvrtak 31. marta. Novak Đoković večeras igra sa Dominikom Timom za naredno kolo turnira u Miami. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlazi iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Va Wireless. Najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. T
brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači da idem na odsluženje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Ministarstvo unutrašnjih poslova sprovodi akciju Policajac u zajednici u više gradova Republike Srbije kako bi jasno pokazali da je policija tu da štiti građane. Vršilac dužnosti direktora policije Vladimir Rebić, koji je u okviru akcije Policajac u zajednici prisustvovao druženju policijskih službenika sa građanima i decom u Valjevu, izjavio je da je uveren da će poverenje stečeno na ovaj način rezultirati većim brojem prijavljenih krivičnih i prekršajnih dela, bliže i boljoj komunikaciji građana i policije, a samim tim i veće bezbednosti. Kako je uveobični građan koji dođe ovdje, pa da li je to nešto neobično što sad možda malo u većem broju pojavljaju policija na nekim neobičajnim mjestima. Nije, ja mislim da je to samo tu. Svi se boje osjećaju kada je tu neko... Gureka. Jeste vi izvadili? Svi smo izvadili. Jel poznajete policajce koji bi trebali ili jesu negdje tu da spoređeni da žive? To su da rade blizu mjesta gdje vi žive. Pa ja iskreno znam onako iz ovoj vidjenja lično ne, ali generalno i znam. Nama je jako važno da se vi poznajete, odnosno da pre svega... Ja i zaista sve poznajem. Pored nas uvek nije tu patrola policije koji smo i osjećamo se bezbedno. Što se tiče njih, stvarno nemamo reči da kažemo, nekad i u večernim satima i tako, kad tu su uvek pri ruci, kad nešto. S obzirom da pretpostavljam da puno građana prođe kroz vaš pa, baš, butik, mi smo juče... kakvi su komentari građana s obzirom na ovu pojavu? Da vam kažem da su svi, da su dobri komentari, jer su svi, pogotovo sad u ovo vreme, da su svi zadovoljni što baš tu u centru nedohvat je da nam bude tu policija. Mi smo danas izašli opet načelnik uprave policije, gospodin Zoran Alempić je načelnik policijske uprave u Valjevu, gospodin Saša Marković, smo zajedno sa kolegama izašli da vidimo kako to u neposrednoj situaciji deluje. Obavili smo razgovor sa policajcima, to je jedan novi koncept. U praksi oni, suština ovog koncepta je da oni budu jako vidljivi i uočljivi za sve građane. Oni obilaze na području rejona kojim je od strane komandira određen da se pojave u određenom periodu dana. Oni obavljaju razgovore sa građanima, čuju od njih informacije da li postoje nešto čime su građani nezadovoljni, odnosno zbog čega smatraju da su ugrožen, naravno vrše i preventivne aktivnosti u smislu provere sumnjivih lica, naravno uočavaju se i drugi prekršaj, pre svega saobraćajni prekršaj. Na taj način želimo da građani ostaje jedan viši stepen sigurnosti nego što je to do sada bilo. Naprosto želimo da budemo uočljivi za građani, da građani znaju da smo tu zbog njih. To je praktično stvaranje, tako je, upravo tako što je gospodin Alipić kaže, stvaranje jednog bezbednostnog ambijenta povoljnijeg za sve građane. Iako država ne može apsolutno da je iskoreni kriminal, direktor policije tvrdi da Valjevo spada u jedan od bezbednijih gradova Srbije.
policije i policijsku upravu u Valjevu možemo karakterisati kao jednu od bezbednijih policijskih uprava, s obzirom da svi parametri, kako to statističari kažu, ponderisani rizici bezbednosti i ugrožavanja su značajno povoljni nego na nivou proseka Republike Srbije, što možemo okarakterisati Valjevo kao jedan od bezbednijih gradova. Naravno da nivou bezbednosti uvek može biti veći, mi ćemo uvek biti nazvan dogod i jedno lice strada u saobraćaju, dogod se desi jedno ubistvo, dogod postoje bilo koji delikti koji uznemiravaju građana, ali naravno moramo biti svjesni da ne postoji država koja je rešila pitanje kriminala i da je naš zadatak samo da tu stopu smanjimo kriminaliteta. Prema njegovim rečima, policija na ovaj način kroz stalni kontakt građanima želi da pošalje jasnu poruku da su bezbedni u svom mestu, gradu, u svojoj zemlji. A drugi kolubarski sajam vina biće održan u četvrtak 31. marta od 12. do 19. časova na Poslovnom fakultetu Univerziteta Singidunum u Valjevu. Manifestaciju Kolubarski sajam vina i ove godine organizuju studenti Poslovnog fakulteta u okviru projektne nastave. Potvrđeno je učešće 17 vinara ne samo iz Kolubarskog okruga, već i iz drugih krajeva Srbije. Sajam će otvoriti Hora Braševića. Ciljevi manifestacije su afirmacija, promocija i predstavljanje vinara našeg kraja. Održivost projekta svakako je bitna jer stvara mogućnost za bolju saradnju vinara i aktera u turističkoj delatnosti, a na opšte zadovoljstvo vinskih turista. Time bi manifestacija Kolubarski sajam vina u ovoj oblasti dala svoj doprinos gradu Valjevu i Kolubarskom okrugu. Izložba vina biće predstavljena u prostorijama Poslovnog fakulteta Valjevo. Vinarima je osim besplatnog izlagačkog mesta obezbeđena i prodaja vina kao i prostorija za poslovne sastanke gde mogu ugovarati nove poslovne poduhvate. Posetioce osim kupovine i degustacije očekuje i niz pratećih sadržaja. Svoje radove izložit će Nenad Huber iz Belanovice koji izrađuje ikone i drvene kutije za vina. Radionicu tkanja će održati primenjena umetnica Zagorka Stojanović iz Kulturno-ekološko-zanatskog udruženja Tkački dvor Rakari, zajedno sa studentkinjom Jovanom Jevtić. Manifestaciju će upotpuniti i muzika DJ-a Nemanje Nikića. Prošle godine studenti treće godine Poslovnog fakulteta Valjevo, koji su bili organizatori, ostvarili su značajan uspeh na sajmu i zapažene rezultate, a želja im je da sajam bude upisan u tradicionalne manifestacije koje se održavaju u Kolubarskom okrugu. Podršku ovoj manifestaciji dali su grad Valjevo i turistička organizacija. Od sportskih vesti dana izdvajamo Novak Đoković večera sa Dominikom Timom za naredno kolo turnira u Majamiju. Megalex neće da igra ni Euroligu ni Eurocup, a Milko Đurovski, novi je trener Slavije iz Istočnog Sarajeva. Najbolji teniser sveta Novak Đoković sastaje se sa Australijancem Dominikom Timom u osmini finala Masters turnira u Majamiju. Prvi reket sveta Novak Đoković i Dominik Tim do sada su se samo jednom sastajali 2014. godine u Šangaju. Njihov duel počinje od 20:30. Košarkaši Megalexa najverovatnije će ustupiti Partizanu svoje mesto u Evrokupu, dok će Crvena zvezda sljedeće sezone sigurno igrati u Evroligi. To su otkrili čelnici tri kluba gostujući na radioteleviziji Srbije u emisiji Oko, Mlađan Šilobad, Miodrag Ražnatović i Nebojša Čović. Ako Mega bude šampion ABA lige, sigurno neće igrati Evroligu. Držimo se našeg koncepta razvoja mladih igrača, a to se ne poklapa sa dva meča nedeljno. Pored toga, interes srpske košarke je da Partizan igra u Evropi, rekao je Ražnatović. Direktor Belih Mlađan Šilobad potvrdio je da je Đorđe Beltomeu obećao Partizanu takmičenje u Evrokupu ukoliko Mega otkaže. Legendarni jugoslovenski fudbaler Milko Đurovski, nekadašnji golgeter Crvene zvezde i Partizana, novi je trener Slavije iz Istočnog Sarajeva, saopštio je klub iz Premijer lige Bosne i Hercegovine. On živi trenutno u Sloveniji kao trener, radio u Rudaru iz Prijedora, Dravi, Nafti, Mariboru i Vardaru. Slavija osam kola pre kraja prvenstva zauzima osmo mesto na tabeli sa 30 bodova. Izglede vremena za sutra i dane do kraja sedmice pogledajte u narednim minutima. U
sredu sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 22 stepena. Narednih dana pretežno sunčano i takođe veoma toplo, maksimalna temperatura biće od 24 do 26 stepeni. U noći između subote i nedelje duvaće jak jugoistočni vetar. Pregled najvažnijih tema dana gledamo i za kraj ovih vesti. Uhapšen otmičar aviona na Kipru, talačka kriza okončana. Nećemo tolerisati pretnje iz Beograda, poručio Bakir Izetbegović u reagovanju na izjave premijera Vučića. Presuda Šešelju neće dovesti do političke nestabilnosti. Slučaj incidenta na pijaci u rukama tužilaštva, poručio ministar Nebojša Stefanović. Bivša predstavnica za štampu Haškog tužilaštva Florence Artman, puštena na slobodu, potvrdio njen branilac General Metro. Vršilac dužnosti direktora policije Vladimir Rebić danas posetio Valjevo. Novak Đoković večeras igra sa Dominikom Timom za naredno kolo turnira u Majamiju. Od sutra sunčano i sve do subote, veoma toplo vreme. Poštovani gledalci, to su bile Vesti Marša, izdanje za utorak, 29. mart. Hvala što ste bili uz našu prvu informativnu emisiju, uz preporuku da ne menjate kanal. Do gledanja, prijatno.